pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Poštovani gledaoci i slušaoci, dobroveče. Pratite Vogošćansku hroniku. U preduzeću vodovod i kanalizacije povećan je broj intervencija zbog sve učestalijih kvarova i pucanja vodovodnih cijevi. Provjerili smo kakva je situacija na području općine Vogošća. Udruženje antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Vogošća sutra obilježava 27. juli, dan ustanka Bosne i Hercegovine. Gotovo svakodnevno pucanje vodovodnih cijevi kojima se dnevno izgube velike količine gradske vode problemi su brojnih ulica i naselja u kantonu Sarajevo. Tako je i na području općine Vogošća. Građani redovno prijavljuju kvarove, ali na dolazak ekipa vodovoda i kanalizacije čeka se danima. U vrijeme suše i lošije hidrološke situacije mnogi su opravdano zabrinuti da bi mogli ostati bez redovnog vodosnabdjevanja. Zašto je tako i da li je ovaj problem moguće riješiti, odgovor smo potražili u preduzeću vodovoda i kanalizacije Sarajevo. Ovih dana u nekoliko vogošćanskih naselja i ulica curi na sve strane. Zbog loših i dotrajalih vodovodnih cijevi dnevno se izgube stotine metara kubnih vode. Tako je u naselju Gornja Jošanica 1. Braća Hamza i Fikret Višća već danima gledaju kako njihovom ulicom teče gradska voda. Ova voda ovdje što je pukla 20 dana, ova dole ispod prije jedno desetak dana. I ovo se konstantno dešava u zadnjih možda 2-3 godine. Jesu dolazili iz vodovoda? Samo došli i obilježili i to će se sad čekati jedno još 15-20 dana dok voda iscuri, dok to bude sve, oni će izaći nekad to da saniraju. Rekli ste mi da ovo nije prvi put da se ovo desi? Ma jako, ovdje je voda pucala 4 puta. Dole na mom 2 puta, u brata mi 4-5 puta mislim. Mislim da je pitanje ova cijev, priključna cijev koja ide do domaćinstva. U preduzeću vodovod i kanalizacija su upoznati sa svim problemima. Svakodnevno imaju nekoliko intervencija, ali prema riječima Adnana Šeraka, izvršnog direktora za kanalizacioni sektor, prilikom izlaska na teren vodi se računa o prioritetima, odnosno kvarovima gdje su gubici vode manji. Prioritet se uzmeju kvarovi koji su, gledaju se prema količini isticanja vode, odnosno da li ta voda koja ističe i pravi negdje neku štetu. I onda se desi tako da neki kvar koji je manji, koji ne pravi negdje štetu, stoji duže vremena upravo zbog, nažalost moram reći, nedovoljno kapaciteta vodovode kanalizacije sa radnim grupama. Mi to nešto pokušavamo evo, internim preraspodjelama da popravimo, da podignemo broj. Smatramo da će to biti, evo, možda evo, da kažem i nešto, i nadamo se od 1. septembra da ćemo uspjeti naći sa sindikatom taj nekakav dogovor o novoj sistematizaciji gdje ćemo dobiti 50% više grupa što bi nas stvarno na terenu znatno jače. U vrijeme povećane potrošnje vode i loše hidrološke situacije zbog suše, svako novo pucanje vodovodnih cijevi samo pogoršava trenutno stanje. Što se tiče trenutno, znači na izvorištima, evo da nemamo ni jednog kvara u gradu, na izvorištima je stanje, da kažem, stabilno, ali je na nekim nižim granicama od nekih normalnih i mi se svakodnevno smo angažovani, napravili smo i radnu subotu da bi pojačali broj ekipa koje vrše opravak kvareve, ekipe koje nisu nešto u velikom broju, to su tri ekipe, smo prebacili iz kanalizacije da upravo rade na opravak kvareva da bi sačuvali vodu. Ima vode, s nekim manjim pritisom, zavisno gdje pukne voda, malo smanji pritisak, ali ima vode, nije problem. Šta sve reći na ovo? Ništa, katastrofa. Katastrofa na ovim sušnim periodima, katastrofa. Pazi, voda curi, evo recimo ovdje 20 dana, šta je vode isteklo, to je nenormalno. Dok negdje nema vode, vjerovatno. E ne znam kako ovi, jer su oni niži dole, da li oni imaju vode, da li nemaju to. Ali smanjuje voda sa ovim komšijama, kako pričam, i njih smanjuje voda na česmama. Čim pukne voda na dva mjesta, logično je da će smanjiti voda i na česmama.
U slučaju Gornje Jošanice 1 i drugih ulica, kao što je ulica 24. juni u naselju Rosulje, kako nam je potvrđeno iz vodovoda i kanalizacije, popravka kvarova najavljena je za narednu sedmicu. Do tada ostaje pitanje koliko će još metara kubnih vode biti bespovratno izgubljeno. Na svečanoj sjednici Općinskog vijeća Vogošća održanoj 24. juna povodom Dana općine pojedincima i kolektivima su uručena najviša općinska priznanja za doprinos lokalnoj zajednici. Među ovogodišnjim dobitnicima je i ženski nogometni klub Vogošća koji je za samo nekoliko godina postojanja ostvario značajne rezultate i uspjehe. U ženskom nogometnom klubu Vogoša su ponosni i zadovoljni zbog zahvalnice koju su dobili od svoje lokalne zajednice. Potvrdio nam je to Jasmin Sokić, trener u klubu, koji kaže da su općinu Vogoša dostojno predstavljali širom Bosne i Hercegovine, ali i Balkana. Prije svega da se zahvalim općini Vogoša i ljudima koji su nas predložili da ovo dobijemo i komisiji koja je prepoznala naš rad, da dobijemo ovu zahvalnicu koja nama jako puno znači jer ipak se tu cijeni rad, sve ovo što smo za kratko vrijeme napravili. Ovo je naš jednostavno taj kvalitet rada, svega toga doprinijelo je da mi dobijemo ovu nagradu i mi ćemo naravno, što se nas lično tiče, još više istrajati u tome da još ovakvih nagrada i bolji i pojedinačni i klubski bude i u narednom periodu. Najveći uspjeh ženskog nogometnog kluba Vogošća je plasman u Premier ligu. To ne može ništa zamijeniti. Za kratko vrijeme koje smo trenutno, evo nema još nepune 3 godine, uključili su Ligu federacije, nakon toga napravili jedan veliki uspjeh, ušli u Premier ligu, što je na iznenađenje svih jednostavno, niko se nije nadao da mi možemo kao ženski nogometni klub Vogošća ovakav rezultat ostvariti. Međutim, ovako jako teškoj situaciji, kakva je u državi normalno, bez neke podrške kompletne države, bez zakona, sportu i svi tim stvarima da bi nam poboljšalo, mi smo uspjeli evo, da napravimo taj rezultat i sada evo od ove sezone, ako Bog da, mi igramo Premier ligu seniorki i naše također kadetkinje igraju Premier ligu. Za relativno kratko vrijeme koliko klub postoji, okupio je veliki broj djevojčica i djevojaka. Ženski nogomet jednostavno je sve popularniji i popularniji. Evo, već smo sad vidjeli da premier ligaški klubovi nisu mogli da nastupe u ligi ako nisu imali neku podršku, potpisanu podršku od nekih klubova ili svoj lično klub. Tako da ovaj ženski nogomet sigurno u narodnom periodu će pokazati još više gdje UEFA i FIFA ulažu ta sredstva, gdje žele da se proširi i sigurno je očekivati možda neka iznenađenja na sve ostale klubove da se to proširi kako bi jednostavno pružila se mogućnost svim djevojkama i djevojčicama da treniraju kao i dječaci, da ništa ne bude tu sad neke razlike. Ono što jesu te predrasude svemu tome, ali evo ove predrasude pokazuju da je iako teška situacija, teška kompletna naša, da ovaj ženski fudbal ipak pravi odlične rezultate. Možemo vidjeti naš SFK koji je toliko godina dominantan, igra Ligu šampiona, reprezentacija Bosne i Hercegovine počelo svim selekcijama pravi dobre rezultate, što dovoljno govori da se taj ženski fudbal razvija kad se vratim unazad nekoliko godina da to nije tako bilo. Tako da jednostavno ovo sve više i više jako se brzo razvija i meni je drago i nadam se da će u narednom periodu, evo kao u našem klubu gdje imamo djevojčice i djevojke čak iz 15 opština. Tu je Teslić, Tešanj, Živinice, tu je Tuzla, tu je kompletno kanton Sarajevo, Breza, Vareš, Ilijaš, i da Kakanj, Zenica, tako da nadam se da će u narednom periodu još više ovo se proširiti i da će ženski fudbal doći na ono pravo mjesto i da će se cijeniti. Za kraj razgovora Sokić je pozvao djevojčice i djevojke da se uključe u neki od brojnih sportskih vogošćanskih klubova. Svakako mjesta ima i u ženskom nogometnom klubu Vogošća. U organizaciji Udruženja antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Vogošća tradicionalno se obilježavaju značajni datum iz historije Bosne i Hercegovine, tako da će sutra biti prigodno obilježen 27. juli, Dan ustanka naroda i narodnosti Bosne i Hercegovine protiv fašizma 1941. godine. Program obilježavanja počinje sutra u 10 sati na lokalitetu spomenika na Đindinom brdu u Vogošći.
U kalendaru obilježavanja značajnih datuma i godišnjica, 27. juli, dan ustanka naroda i narodnosti Bosne i Hercegovine, datum je koji zauzima posebno mjesto. Nekada je bio državni praznik, a danas kao aktivnost Udruženja antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata. Vogošćansko udruženje ABNOR-a dan ustanka obilježit će sutra na lokalitetu spomenika na Đindinom brdu. Sutra, znači u petak sa početkom u 10 sati na lokalitetu Đindinog brda, obilježava 83. godišnicu od podizanja antifašističkog ustanka naroda Bosne i Hercegovine 1941. godine. To je u kalendaru naših obilježavanja ovaj veoma značajan i sudbonosni datum i događaj koji su učinili narodi Bosne i Hercegovine te 1941. godine predstavlja jednu prekretnicu i borbu u ta doba za novi poredak u sistemu tada, u novom sistemu. Nažalost, mnogi su izginuli, velike su žrtve bile negdje samo u Bosni i Hercegovini oko 400.000, ali mi smo sa tim ustankom kasnije, 43. godine poslije niza ofenziva, dobili i prvo zasjedanje Zavnovija, gdje je Bosna i Hercegovina obnovila svoju državnost nakon 480 godina. Dobili smo drugo zasjedanje Zavnovija, gdje je Zavnovih postao kao zakonodavno tijelo u Bosni i Hercegovini 44. godine i 45. godine, kada je Bosna i Hercegovina dobila prvu vladu. U udruženju su svjesni činjenice da je sve manje živih učesnika Narodno-oslobodilačkog rata. Nekada je bio običaj i tradicija da se za nosioce partizanske spomenice organizuju zajednička druženja. Tačno je da smo niz prijetodnije možda 10 do 15 godina imali, ja sam naslijedio na primjer 22 živa borca Narodno-oslobodilačkog rata, od toga ostalo nam je samo jedan i to Hadžija Šejto Hasan. U to doba smo koristili druženja sa tim borcima tradicionalno za povodom 27. jula i to nam je potpunjavalo ovaj veoma značajna datum da sa tim borcima živimo obilježiti. Za sada, kaže, imamo jednog, a također u konceptu programa uvijek smo planirali da pročitamo imena živih boraca, tako ćemo i ovaj put spomenuti našeg Hadžiju Hasana koji je ušao 99. godinu, mislim, svog života i zaželiti mu ugodan život. Obilježavanje 83. godišnjice dana ustanka počinje u 10 sati uz prigodno obraćanje zvanica i gostiju, polaganje cvijeća i kulturno-umjetnički program. Sutra će u foajeu upravne zgrade Jasmini Sanović Žuti u organizaciji javne ustanove KSC Vogošća biti upriličena promocija novog romana vogošćanske autorice Nataše Bartula Hebert pod nazivom Majka kraljica Katarina Kosača. Ugledni promotori će biti novinarka Edina Kamenica, književnik Goran Simić, profesor dr. Adis Elias Fejzić. Voditelj promocije koja počinje u 19 sati je Rinko Golubović. Promocija romana autorce Nataše Bartula Hebert, Majka kraljica Katarina Kosača Kotromanić, bit će upriličena povodom obilježavanja godišnjice 6 stoljeća od rođenja kraljice Katarine. Autorca je do sada objavila nekoliko književnih dijela, od kojih je neka već promovisala u Vogošći. Nakon 2 godine od njenog prvog romana, Dubrovnik, grad Nabožički, koji smo imali promociju ovdje prije 2 godine u Vogošći, vogošćanska autorka Nataša Bartula Hebert, koja trenutno ima boravište u Kanadi, napisala je novi roman, a također radi se o historijskom romanu o našoj bosanskoj kraljici Katarini. Roman se zove Majka kraljica Katarina Kosača Kotromanić. Promocija ovog romana održat će se sutra, to jest u petak, u foajeu KSC Vogošća u 19 sati. Promotori ovog romana su Edina Kamenica, novinarka, Goran Simić i Adis Elias Fezić. Moderator programa je poznati novinar Rinko Golubović. Evo dakle poziv ljubiteljima historijskog romana da dođu da se malo družimo, da čujemo nešto o našoj bosanskoj kraljici Katarini. Nataša u svoj rodni kraj dolazi iz daleke Kanade, prepuna ljubavi prema rodnoj grudi.
raduje se govoriti o novom dijelu, o Bosni i istoriji bosanskoj. Izuzetno sam sretna što se nalazim ponovo u našoj Bosni i Hercegovini, u našoj Vogošći. Ove godine je zaista jedan poseban momentum, to je godišnjica i to 600 godina od rođenja najvoljenije bosansko-hercegovačke kraljice Katarine Koseča-Kotromanić, pa evo i tim povodom je izašao roman i to baš u ovoj godini pod naslovom Majka kraljica Katarina Koseča-Kotromanić. Svi ste naravno dobrodošli i pozivam vas da se družimo sutra u 7 časova u Domu kulture Vogošća. Imat ćemo i divne goste, voditelj Rinko Golubović, imat ćemo promotore, novinarka Edina Kamenica, diplomata Zorica Zirojević i književnik Goran Simić. Dobro nam došli. Za muzički ugođaj na sutrašnjoj promociji pobrinut će se gitaristica Leila Halilović, a u okviru programa Nataša će publici predstaviti svoje kompozicije. Pjesma Mojoj majci, Moj pedalj zemlje i Kraljice, Majko kraljice. Poštovani gledaoci i slušaoci, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju Vogošenske hronike. Hvala vam na pažnji, doviđenja.